Na ovogodišnjem street artu tokom dva festivalska popodneva biće priređeno više od 12 sati umetničkih programa, sportskih takmičenja i revija. Poznato je da ovaj tradicionalni festival alternativnih umetnosti i urbanih sportova okuplja na stotine mladih izvođača, grafitera, crtača stripova, muzičara, stensila, skejtera, a tako će biti i ovoga puta. To je, kako ističe u Kulturnom centru Ribnica, najveći značaj ovog festivala. Jako nam je stalo da oni budu direktni učesnici u organizaciji, ali negde, kako se mi nadamo, sa ciljem da će ovaj festival oni nastaviti, ali i na osnovu ovog stvarati nove, jer kako kažu na mladima i sve to ostaje. Muzički deo street arta je znatno pojačan. Među izvođačima ove godine su Negativ, SARS, Sevdah, Baby Live, Struka, Gazda Paja, ali i kraljevački bendovi. Naime, tri večeri festivala, petak, subota i nedelja, od 20 časova, Kraljevom praši savršena muzika, rap, hip-hop, hard zvukovi. Bojim se da ću nešto zaboraviti, dakle, 14 bendova od 20 časova do 2 ujutru iz različitih oblasti muzičke umetnosti. Novina na Street Art Festivalu je nagrada Zlatni bus. Konkurs je bio raspisan za tri kategorije: strip i karikatura, kratki film snimljen mobilnim telefonom i fotografija, a pristigao je veliki broj radova. U okviru festivala biće održana takmičenja u street basketu za najbolji skate trik i najbolje među modifikovanim automobilima. Biće nagrađen i najbolji polaznik parkour radionice, a publika će izabrati i najbolji grafit. Uspeli smo da, uprkos kompletnoj ekonomskoj krizi koja je evidentna naravno u državi, obezbedimo, pa slobodno mogu da kažem, impozantan nagradni fond od preko 150.000 dinara za sve ove kategorije. Naše smo jako ponosni, s obzirom da Kraljevo i jeste u tako teškoj ekonomskoj situaciji, ali eto, velikim zalaganjem i velikom borbom svih nas smo došli do toga da napravimo jedan pozamašan iznos za nagrađivanje svih tih pristiglih radova, kao i za takmičare u sportskim kategorijama. Da Kraljevčane od 23. do 25. avgusta na terenima na obali Ibra očekuje mnogo zanimljivih programa i radionica, potvrdili su i sami učesnici. Ove godine imamo 20 mladih slikara, to su uglavnom deca srednje umetničke škole, imamo i ove godine i studente sa likovnih akademija. Primenjeni i sa likovne, radit ćemo mural, stepenice pored na stadionu, pored zida koji je prošle godine određen sa grafitima. Tako da ne bih više otkrivala, ja se nadam da će to biti ovako jedno veliko iznenađenje i lepo i da će deca ovako da daju sve od sebe. Ovo je prisustvo parkura već druge godine na Street Art Festivalu i predstavljamo to kao jednu alternativnu fizičku umetnost, poput plesa, i nadam se da će svima biti interesantno to probati, jer će da bude stvarno otvoreno za sve. Tu smo, kao i uvek, svake godine da krunišemo tu proteklu godinu sa našim aktivnostima i tu smo da pomognemo šta god da treba, a ove godine imamo super zanimljive aktivnosti poput stensila, odnosno šablona i radionice žonglerskih aktivnosti. Pre svega mi se bavimo akrobatikom, a kao i prošle godine nastupit ćemo u dve grupe, stariji i mlađi. Stariji je Extreme Acrobatic Crew, a mlađi je Crni Panteri. Street art nam je neka prilika da ljudima pokažemo čime se mi bavimo i da malo promovišemo sport koji je, mogu slobodno da kažem, zamro u Srbiji. S obzirom da organizatori najavljuju sijaset neobičnih radionica i dešavanja, ne sumnjamo da će predstojeći vikend u Kraljevu biti i više nego zanimljiv. Ovaj festival, koji okuplja na stotine učesnika, u organizacionom i finansijskom smislu je zahtevniji u odnosu na uobičajene festivale. Međutim, zahvaljujući pokroviteljstvu grada Kraljeva i Ministarstva financije i privrede, sektora za turizam, kao i brojnim sponzorima, svi programi će biti besplatni za posetioce.